U šestom kolu druge lige Republike Srpske grupa Istok Velež je juče u Nevesinju savladao Iličku sa 1-0 i zadržao 100% učinak na gradskom stadionu. Nevesinci su stvorili veliki broj prilika, ali je odluka ipak pala sa bijele tačke. Siguran izvođač bio je Petković u 30. minutu. Velež je igrao borbeno i napadački. Ređale su se šanse, ali nije bilo realizacije, pa je odbrana morala biti budna do samog kraja. Gosti su se uglavnom fokusirali na kontranapade i iz jedne takve situacije pogodili su prečku golmana Zurovca. Na početku susreta minutom ćutnje odata je počast preminulom dugogodišnjem igraču Veleža Draganu Ratkoviću. Nakon šest kola Velež je sa 10 bodova u gornjem dijelu tabele, što je i bio plan stručnog štaba pred početak sezone. U narednom kolu nevesinska ekipa bit će gost budućnosti iz Pilice. Dosadašnji tok prvenstva protekao je u potpunoj dominaciji jedinstva iz Brčkog. Brčaci su juče u Gacku glatko porazili Mladost sa 3-0, što je bio njihov šesti trijumf u isto toliko kola.